Popis 2022. Popis stanovništva, domaćinstava i stanova je po sadržaju i obimu najmasovnije i najkompleksnije statističko istraživanje koje se provodi u gotovo svim zemljama svijeta na svakih 10 godina. Popisom se obezbjeđuju potpuni i kvalitetni statistički podaci o stanovništvu, njegovoj starosnoj i polnoj strukturi, obrazovnoj i bračnoj strukturi, o ekonomskoj aktivnosti, o strukturi domaćinstava i porodici i o stambenom fondu. Prikupljeni podaci od izuzetnog su značaja za ocjenu trenutnog stanja, kao i za buduće planiranje i donošenje različitih strategija, kako na nacionalnom, tako i lokalnom nivou. Finansijska sredstva za provođenje popisa stanovništva, domaćinstava i stanova 2022. godine zajednički su obezbijedile Republika Srbija i Evropska unija. Popis stanovništva biće realiziran od 1. do 31. oktobra. Popisom će biti obuhvaćeni i državljani Srbije koji žive u dijaspori, koji će se obaviti ili preko srodnika koji žive u Srbiji ili putem upitnika na posebnoj internet stranici. Po prvi put će se u Srbiji u popisu stanovništva koristiti elektronski upitnici, dok će preliminarni rezultati popisa biti objavljeni 30. novembra, a konačni od aprila 2023. do kraja maja 2024. godine. Metod popisa je tradicionalni, što znači da popisivači idu od vrata do vrata i metodom intervjua od građana prikupljaju podatke koje unose u elektronske obrasce pomoću laptopova, a ne u papirne obrasce kako je to bilo ranije. Matica Bošnjačka, Islamska zajednica u Srbiji i zajednica Sandžačke dijaspore pozivaju sve Bošnjake, muslimane u Srbiji i dijaspori da uzmu učešće na predstojećem popisu stanovništva u Republici Srbiji. Vjera Islam, nacija Bošnjak, jezik bosanski. Učestvuj u popisu, ostavi trag.